Na slobodnih 1668 mesta u novosadskim vrtićima prijavljeno je oko 4000 mališana. Do sada je razmatrana polovina prijava. Primljeno je oko 1000 dece, a odbijeno ih je 1300. Najveći broj dece čija su oba roditelja zaposlena sa 40 bodova. Čak imamo i prioriteta koji su obavezan prijem, ali su roditelji konkurisali na mesta gdje se ne raspisuje konkurs. Najveća gužva je pri upisu za decu rođenu 2010. godine, budući da je na raspolaganju 83 slobodna mesta, a prijavilo ih se nekoliko stotina. Nakon isticanja rezultata 18. juna sledi upis određenog broja dece sa liste čekanja. Biće neophodno da predškolska ustanova se obrati osnivaču za otvaranje i za dozvolu da otvorimo u jaslenim grupama još po pola grupe, po polovinu grupe, da bi imali 619 grupa. Prošle godine na listi čekanja za upis u vrtiće radosnog detinjstva ostalo je oko 2000 dece, a ove godine može se očekivati čak i veći broj, kažu u toj ustanovi. Nada za mnogi roditelje je izgradnja vrtića u Radničkoj ulici koja bi trebalo da bude privedena kraju u oktobru. Međutim, ona će obezbediti mesta za samo četvrtinu mališana na listi čekanja.